Crna Gora se suočava sa gomilanjem otpada i nedovoljno razvijenim sistemom za njegovo pravilno odlaganje. Otpad nije samo pitanje estetskog narušavanja prostora, već direktno utiče na zdravlje građana, prirodne ekosisteme i održivi ekološki razvoj države, poručuje ministar ekologije. Ovaj zakon o upravljanju otpadom, koji je po svemu usklađen sa evropskim zakonodavstvom, predstavlja jedan moderan, efikasan i održiv okvir za upravljanje otpadom u Crnoj Gori. A jedna od bitnih njegovih komponenti jest upravo ta da on pruža priliku za razvoj takozvane zelene ekonomije, za koju vjerujemo da će otvoriti nova radna mjesta i omogućiti efikasnije korištenje naših prirodnih resursa. Proširena odgovornost uvoznika, odnosno proizvođača, još jedna je od bitnih stavki u zakonu u koji će biti uvršteni veliki problem guma kao otpada. Poseban akcenat prilikom izrade zakona o upravljanju otpadom dat je pri uspostavljanju efikasnog organizovanja sistema proširene odgovornosti proizvođača. To za 7 vrsta proizvoda, ambalaže, električne elektronske opreme, baterije akumulatora, vozila i otpadnih guma. Kako je najavio državni sekretar, kako je istakao i državni sekretar, otpadne gume nisu propisane direktivama Evropske unije, ali smo mi prepoznali da je to jedan od većih problema u upravljanju otpadom u Crnoj Gori. Pored plastičnih kesa za nošenje, zabranjuje se upotreba jednokratne plastike, osim plastike koja se koristi za medicinske svrhe, pribor za jelo. Zakon je predvidio i plaćanje posebne naknade za odlaganje miješanog komunalnog otpada, čime će se direktno uticati na količinu otpada na deponijama. Korištenje deponija nije održiva metoda odlaganja otpada i šteti životnoj sredini. Zato uvođenjem naknade za odlaganje otpada na deponiji treba da se odvrate ljudi i preduzeće da se oslanjaju na odlaganje otpada na deponiju. Trenutno stanje primjene naknade za odlaganje otpada u Evropskoj uniji je takvo da je Evropska unija ovlašćenje za oporezivanje u državama članicama, a EU ima samo ograničene nadležnosti. Upravljanje otpadom važno je između ostalog i za zatvaranje poglavlja 27. Cilj je, navode iz nadležnog resora, ponovna upotreba i recikliranje otpadnog materijala poput papira, metala, plastike i stakla na najmanje 50% cjelokupne mase ovog otpada, kao i recikliranje neopasnog građevinskog materijala na najmanje 70%.